pametili je. Sad rade za sebe. Sad rade za sebe, ne rade više za nas. Da se pustili budala. Ali ima li ga gdje? Sami rade. Evo, to je piva koja se uliva u taru i odavde nastaje Drina. Jako, jako, svi. Ajmo. Svi, jako, jako. Jako. Drina, Drina. Ajmo desni, ajmo desni. Ajmo desni! Desni, desni, desni! Opa, desni! Desni! Piva? Desni, desni! Ajmo, prava, prava, prava! Svi! Svi jako! Svi! Svi! Drina! Jako, jako, jako! Jako, jako, mislaj! Svako to, lijevi, lijevi! Samo lijevi!